Dobar dan svima, možemo sada nastaviti sa pričom o centralnim silama. Ono što je pokazano u prethodnom videu, koji ću ja okačiti u opisu ovoga, je da je u polarnim koordinatama zapravo brzina rho sa tačkom e rho plus rho fi sa tačkom e fi. Tamo je pokazano i malo generalnije u cilindričnim koordinatama kako izgleda, ali ovdje jednostavno samo kada izostavimo tu z komponentu dobijamo kako izgleda vektor brzine u polarnim koordinatama i također ubrzanje u polarnim koordinatama je rho dvotačka minus rho fi sa tačkom na kvadrat e rho plus rho fi dvotačka plus 2 rho sa tačkom fi sa tačkom e fi. Dakle, za ovo ću vam u opisu ostaviti prethodni video da pogledate. Također, ono što smo pokazali, da u ovom slučaju, kada pričamo kod prelaska u polarne koordinate i kad razmatramo centralne sile, možemo ih zapisati u ovoj formi. Odnosno da je ova neka centralna sila F od rho e rho. I sada kada napišemo drugi Newtonov zakon, m puta a jednako je F, odatle je praktično m puta, pa pogledajte sada a. A se sastoji praktično iz dva člana, znači imamo rho dvotačka minus rho fi sa tačkom na kvadrat e rho plus m rho fi dvotačka plus 2 rho sa tačkom fi sa tačkom e fi da je jednako f od rho e rho. Ono što treba znati je, ja ću sada to označiti samo drugom nekom bojem, da se možda jasnije vidi, da je e rho skalarno e rho jednako sa e fi skalarno e fi, i to je jednako jedinici, pošto su ovo jedinični vektori. I također znamo da su ovi vektori uzajamno ortogonalni, što znači e rho skalarno e fi je nula. Odatle ja sada mogu da pomnožim, recimo, ajde ovako, prvo, celu jednačinu sa e rho. Šta ćemo u tom slučaju dobiti? Dakle, e rho skalarno e rho je 1, znači ovo preživi, m rho dvotačka minus rho fi sa tačkom na kvadrat je jednako f od rho. I pošto smo ovu jednačinu praktično dobili vršeći projekciju množenjem sa e rho, vršeći znači projekciju na rho pravac, i pošto skalarno smo množili sa e rho, ja ću istom tom bojem ovako da označim ovu prvu jednačinu, da je numerišem da se vidi na koji način je dobijena, i recimo sada zelenom bojom ću da pokažem šta se desi ako se jednačina množi skalarno sa e fi, množenjem jednačine skalarno sa e fi, e rho skalarno e fi je nula, tako da sada ovaj prvi član neće postojati i imat ćemo m rho fi dvotačka plus 2 rho sa tačkom fi sa tačkom jednako je, ovdje opet imamo e rho skalarno e fi što je nula, dakle ova
diferencijalna jednačina je jednaka nuli s leve strane, s desne strane, tako da ovde mogu da napišem jednačinu 2 i na ovaj način mi smo dobili ništa drugo do sistem običnih diferencijalnih jednačina, pri čemu vidimo da je ova prva nehomogena, a ova druga je homogena. Krenimo od te homogene jednačine, dakle da vidimo šta dobijamo kada nju malo diskutujemo. M rho fi dvotačka plus 2 rho sa tačkom fi sa tačkom jednako je nula. Ako mi imamo neko kretanje čestice mase m u polju neke centralne sile, svakako ćemo uvek razmatrati da je ta čestica ne nula mase, ili uopšte da bi mogli išta da računamo, što znači pošto je m različito od nula, rho fi dvotačka plus 2 rho sa tačkom fi sa tačkom je jednako nula. Ono što je sad dobro videti je recimo šta je vremenski izvod od rho na kvadrat fi sa tačkom. Pa vremenski izvod od rho na kvadrat fi sa tačkom, to je zapravo izvod proizvoda. Znači idemo prvo vremenski izvod od rho na kvadrat, to je 2 rho, rho sa tačkom, fi sa tačkom prepišemo, i plus rho na kvadrat fi dvotačka. I sad kad uporedimo ovu jednakost ovde sa ovim što imamo, mi vidimo da praktično kada bismo ovo podelili sa rho, dobili bismo tačno levu stranu ove jednačine, što znači da ovu levu stranu možemo napisati kao 1 sa rho d po dt od rho na kvadrat fi sa tačkom jednako je 0. Odnosno, imamo da se rho na kvadrat fi sa tačkom ne menja sa vremenom, odnosno rho na kvadrat fi sa tačkom je konstanta. Ono što se možemo uveriti, a to smo razmatrali i u prethodnim videima, pošto pokazano je da kad imamo centralno kretanje, da je moment impulsa konstantan, ja ću isto staviti taj video snimak u opis ovog video snimka da i to pogledate, ali ono što hoću da vidimo da je ovo na neki način proporcionalno momentu impulsa. Moment impulsa, tu smo rekli da je R krst P i rekli smo da je pod dejstvom centralnih sila konstantan, mi smo taj konstantan vektor obeležili sa L nula, i u našem slučaju tada je ovaj vektor r, rho e rho, vektorski, a p je ništa drugo do mv. I sada m mogu da izvučem ispred i ovde imamo rho e rho, vektorski, a v zapravo koristimo brzinu u polarnim koordinatama, što je rho sa tačkom e rho plus rho fi sa tačkom e fi. I ovde sada dolazimo do vektorskog proizvoda. Vektorski proizvod kolinearnih vektora je nula vektor i ono što ovde još imamo, što je bitno, da znamo da je e rho vektorski e fi praktično ec. Pošto ovaj vektori, ovi ortovi e rho, e fi, e c, čine desni trijedar. I praktično onda je ovaj moment impulsa L nula, m prepišem, rho na kvadrat, fi sa tačkom, e c. L nula kao intenzitet ovog vektora. L nula je onda ništa drugo do m rho na kvadrat fi sa tačkom.
A vi vidite, mi smo pokazali u jednom prethodnom videu snimku da je moment impulsa konstantan, ovde sada vidite ρ na kvadrat, fi sa tačkom je konstanta, pa zapravo ta konstanta je ništa drugo do L0 kroz m. Dakle, ovo ρ na kvadrat fi sa tačkom je zapravo moment impulsa povezan s masom, takođe proporcionalan i sektorskoj brzini, što neko može da uzme i pogleda. I sada, hajde da se vratimo na ovu prvu jednačinu. Dakle, prva jednačina kaže da je m ρ dvotačka minus ρ fi sa tačkom na kvadrat jednako f od ρ. Kada podelim levu i desnu stranu jednačine sa m, imamo ρ dvotačka minus ρ fi sa tačkom na kvadrat jednako je f od ρ kroz m. I sad hajde da se rešimo ovog ugaonog dela. Možemo se vrlo lako rešiti odavde. Dakle, odatle sledi da je fi sa tačkom L0 sa m ρ na kvadrat, odnosno odatle sledi da je fi sa tačkom na kvadrat L0 na kvadrat sa m na kvadrat ρ na četvrti. I sad to zamenimo ovde umesto fi sa tačkom na kvadrat i dobijemo ρ dvotačka minus ρ fi sa tačkom na kvadrat je L0 na kvadrat kroz m na kvadrat ρ na četvrti i to je jednako f od ρ kroz m. Ovde skratimo sada ρ na četvrti, dakle ovde dobijemo ρ na treći i odatle ρ dvotačka minus L0 na kvadrat sa m na kvadrat ρ na treći jednako f od ρ kroz m. I šta smo mi dobili? Pa eliminisali smo iz ove jednačine ugaoni deo i ovde sad imamo nelinearnu jednačinu, nelinearnu diferencijalnu jednačinu zbog ovoga ρ na treći, drugog reda po vremenu, koju možemo da rešimo ako nam je poznat oblik funkcije f od ρ i ako su nam poznate, jel tako, početni uslovi za koordinatu i brzinu, jer je diferencijalna jednačina drugog reda i odatle onda možemo da dobijemo kao rešenje ρ u funkciji vremena i nekih poznatih konstanti. Kada to rešimo za taj neki oblik sile koji znamo i određene te konstante, onda se možemo vratiti u ovu prvu jednačinu u kojoj figuriše fi sa tačkom i rešiti nju, integraliti i dobiti ρ jednako ρ od t, fi jednako fi od t kao jednačine kretanja, a potencijalno, ako nas zanima i ta trajektorija, u polarnim koordinatama nju dobijamo eliminacijom vremena. Tako da, evo, ovaj video je neki, da tako kažem, prirodan nastavak prethodno snimljenih video snimaka na ovom kanalu koje kačimo u opisu videa. Toliko za danas.